Dobar dan, Ana. A, dobar dan. Ja došao da ti kažem da ćemo sutra ići aj ti na Kjerbaj. Šta ti je to? Kaka je to riječ? Pa to ti je vaša, tamo ima svega, pa da ti kupi mancug. Opet on, šta ti je mancug? Bože me, sačuvaj. Kakav je to jezik? Pa to ti je kapu da te greje kad nećeš ti da ja pored tebe spavam i da ja tebe grejem. Ti da spavaš pored mene, meni Sto iljada puta sam rekla, nema tuđeg dupeta kraj moga. I ti opet? A jel ti znaš gde je otok? Ne znam. Znaš ti onu pesmu? U otoku nasadili koku, naora se da izleže prase. E to je tamo. To pe neka zajbancija? Bože, ti sačuvaj. Živi bili pa vidili. I zašto ćeš ti meni kupiti? Čest ti pare? Pa nisam da naš kupio rakije pa ću imati novac. Bože, to neki onda polovni kaput kad je rakija 600 dinara ti, a kaput je 5600. Neki dine. otrcanko, trcanko, jel da? Imam kašicu. Ajde, ajde, doviđenja, nemoj me zajebavati.